Podmorski kabel od koga je država do sada prihodovala oko 3 miliona eura doprinijeće i privlačenju novih investitora u sektoru energetike, kaže za kapital izvršni direktor Crnogorskog elektroprenosnog sistema Dragan Kujović. Poručuje i da je crnogorski sistem stabilan, a za ovu godinu najavljuje realizaciju 58 projekata, čija je ukupna vrijednost oko 21 milion eura. Za nešto više od dva mjeseca država je od podmorskog kabla prihodovala oko 3 miliona eura, a plan CGS-a je da se ove godine od tog posla prihoduje najmanje 6 miliona. No, mimo financija, benefiti od projekta, koji je koštao oko milijardu eura, bit će višestruki. Samom izgradnjom tog objekta energetskog i povezivanje Crne Gore sa Italijom putem podmorskog kabla, Crna Gora je na energetskoj mapi Evrope zauzela jedno jako značajno mjesto. Sam elektroenergetski sistem Crne Gore postao stabilan, stabilniji nego što je bio. Podmorski kabel će, očekuju, u CGS-u privući i nove investitore. Pojačava se interesovanje za posebnu sektoru energetike za nove investicije. Imamo, kao što znate, svaki dan nove inicijative za izgradnje novih izvora električne energije. I naravno, politiku u tom dijelu vodi nadležno ministarstvo, a mi smo tu da obezbijedimo sve preduslove da se taj neki privredni razvoj, posebno oblasti energetike, može razvijeti u skladu sa inicijativama i sa nekim planiranim aktivnostima od stranih investitora. CGS je u prošloj godini, kaže Kujović, realizovao 60 projekata ukupne vrijednosti oko 18 miliona eura. Ti projekti imaju za cilj, dakle, dovođenje mreže na nivo, kao što sam rekao, da bude spremna za sve izazove koje nas čekaju, također da se revitalizuju postojeći objekti, da se eventualno uska grla isprave i da uvijek u svakom trenutku omogućavamo kvalitetnu i kontinuitetu isporuku električne energije svim potrošačima. Stanje u elektroenergetskom sistemu je stabilno, investiraju se značajna sredstva za održavanje sistema, a do kraja godine se, kaže Kujović, planira nastavak ranije započetih i početak novih projekata. Za realizaciju 58 projekata planirano je oko 21 milion eura. Jedan jako važan projekat za Podgoricu, povezivanje trafostanice PG1 za Goriču sa stanicom PG4 kojim se otklanjaju situacije koje smo nažalost bili izloženi prije jednu godinu dana, mislim kad je Podgorica bila nekih pola dana bez struje. U ovoj godini biće nastavljena izgradnja transbalkanskog koridora koji je vezan za podmorski kabel. Nastavljaju se radovi na dalekovodu od Čeva do Pljevalja i taj projekat bi, kako je planirano, trebalo da bude završen do kraja 2021. godine.